Šid je danas posetio prvi potpredsjednik vlade Srbije i ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić, kako bi zajedno sa predsjednikom opštine Šid Zoranom Semenovićem svečano označio početak radova na izgradnji novog vrtića u Šidu. Objekat će se nalaziti u ulici Paje Marganovića bez broja u Šidu, a grade ga zajedno Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Svetska banka u okviru projekta Inkluzivno predškolsko vaspitanje i obrazovanje. Ideja da rasteretimo druge objekte predškolske ustanove, roditeljima naravno da omogućimo da nesmetano obavljaju svoje poslove, svoje obaveze, a mališanima da omogućimo jedan kvalitetan ambijent i prostor u kome će sticati znanja. Svakako u toj uzrasnoj dobi važna je izgradnja vertikale ličnosti, svakako radnih navika, ali također i jednog vrednosnog sistema ili moralnih vrednosti koje deca upravo u toj uzrasnoj dobi ističu i za ceo život ih posle razvijaju. Ministar Ružić također je istakao da je ukupna vrednost ove investicije 131 milion dinara. U planu je da se u celoj Srbiji izgrade 24 nova vrtića u okviru projekta sa Svetskom bankom, a do sada je urađeno 12. Izgradnjom ovog novog predškolskog objekta u blizini i osnovne škole i bazena i košarkaškog i teniskog terena želeli smo da žiteljima šidske opštine, ali pre svega žiteljima ovog dela grada, pružimo kompletnu infrastrukturu za zdravo i kvalitetno odrastanje i obrazovanje njihovih najmlađih članova i mislim da smo upravo ovim potezom i to uspeli zahvaljujući i inicijativi predsjednika Republike, ali naravno i vladi Republike Srbije. U svom pozdravnom govoru predsjednik opštine Šid Zoran Semenović zahvalio se predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću i vladi Srbije i izrazio svoje zadovoljstvo započetim radovima na izgradnji novog objekta predškolske ustanove Jelica Stanivuković Šilja. Danas, evo ga, početkom septembra meseca, sa ponosom mogu da tvrdim da ovi izvođači koji izvode radove ovdje na našem vrtiću su izuzetno ozbiljni i siguran sam da će ovaj vrtić biti izgrađen i pre roka koji je zadat, to je septembar sljedeće godine, tako da vidimo se sljedeće godine ovdje sa popunjenim vrtićem, sa vrtićem od preko 1000 metara kvadratnih, sa 7 odjeljenja za preko 160 učenika i daj Bože zdravlja i sreće i da u sljedećoj godini u ovo vrijeme popunimo ovaj objekt. Simboličnim presecanjem crvene vrpce označen je početak građevinskih radova. U ovaj projekat, pored Svetske banke, uključena je i Fondacija Novaka Đokovića, koja oprema vrtiće po Srbiji.